Predstavnici lokalnih samouprava i članovi Saveta Mačvanskog upravnog okruga izvestili su državnog sekretara u Ministarstvu privrede, doktora Bobana Birmančevića, o svim projektima kojima su konkurisali za sredstva iz budžeta Republike Srbije, sa naglaskom na projekte Ministarstva privrede. Ministarstvo privrede otvorilo je svoje vrata za sve gradske i opštinske uprave, ali i za sva preduzeća, bez obzira na njihovu veličinu, od malih i srednjih do najvećih. I ono što je suština, to je da svi oni koji kucaju na vrata Ministarstva privrede kucaju na otvorena vrata, i samom ministru i svakom zaposlenom u ministarstvu osnovni je zadatak da pruži određene informacije i sve ono što je potrebno da bi i gradske uprave, ali i sva preduzeća imala adekvatan odgovor od strane Ministarstva privrede. Poseta državnog sekretara sednici Saveta okruga bila je prilika za potvrdu dobre saradnje između grada Šapca i republičkih organa, ali i za najavu brojnih podsticajnih mera koje su u planu za naredni period. Izuzetna mi je čast da budemo ovde na poziv načelnika okruga i da sa prvim ljudima opština i gradova iz Mačvanskog okruga podelim informacije kako da najlakše i na najbolji način upravo iskoristimo sve ono što država hoće da pruži našim građanima. To su upravo podsticaji i u razvoj prirodnih zona, turističkih destinacija, ali i razvoj malih i srednjih preduzeća, i ono što je svakako u najavi, to je žensko preduzetništvo. Sredstva koja su iskorišćena za razvoj infrastrukture, podsticaji za privredu, kulturu i druge sfere, već su implementirane kroz projekte u svim lokalnim samoupravama Mačvanskog okruga i gradu Šapcu kao njegovom sedištu. Dobra saradnja sa svojom državom od ključne je važnosti za dalji razvoj, ističe gradonačelnik Pajić. Ovo su značajni podsticaji koji će gradu olakšati da svoje kapitalne investicije uradi sa što manje sredstava, odnosno da paritet države i grada bude makar podjednak, kako u nekim projektima imamo i da država, odnosno Vlada Republike Srbije, daje značajno veće sredstva nego što je učešće grada. To je značajno za sve građane Šapca i mi ćemo se truditi da i preko lokalnog ekonomskog razvoja, ali i preko projektnog tima grada Šapca konkurišemo na što veći broj projekata, kako u Ministarstvu privrede, tako i u drugim ministarstvima, kako bi naš grad učinili gradom budućnosti. Uprava Mačvanskog okruga, koji objedinjuje 6 opština i 2 grada, važna je spona između samih jedinica lokalnih samouprava, države, vlade i svih institucija na republičkom nivou, navodi načelnik okruga Željko Marjanović. To je neka dvosmerna komunikacija i ona se ogleda tako što ćemo mi sa najpozvanijim ljudima iz Vlade Republike Srbije, evo danas gospodin Birmančević je kao državni sekretar u gostima našem Mačvanskom upravnom okrugu, prezentovati šta je to što ministarstva u narednom periodu raspisuju, koji su to konkursi, koji su to javni pozivi, a isto tako lokalne samouprave zajedno sa predstavnicima opština i gradonačelnicima prezentovat ćemo Vladi Republike Srbije, nadležnim ministarstvima, koji su to projekti najbolji za naše opštine i gradove, i naravno pokušat ćemo da što više projekata obezbedimo za Mačvanski upravni okrug. Dr. Birmančević prisustvovao je i 6. po redu sednici Privrednog saveta grada Šapca. Osim aktuelnih projekata Ministarstva privrede namenjenih lokalnim samoupravama u Republici Srbiji, na dnevnom redu našli su se i odluka o budžetu grada Šapca za 2023. godinu, kao i lokalni akcioni plan zapošljavanja.